بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تينينا براتشو اي سيسترا دراغي حافظي اي حافظة دراغي غلامني إمامو Zahvaljujem se uzvišenom Allahu Đelešanuhu na svim njegovim ni'metima i blagodatima s kojima nas je On obdario, koje nam je darovao, a posebno mu se zahvaljujemo što nas je uputio stazama Islama i što nas je učinio pripadnicima ummeta pejgamberovog sallallahu alejhi ve sellem. Zahvaljujemo se uzvišenom gospodaru Allahu Đelešanuhu i na blagodati ovog današnjeg dana u kojem je On nadahnuo naša srca, počastio nas i doveo nas ovdje u njegovu kuću da bismo mi prisustvovali ovom jednom svečanom činu proglašenja ili ozvaničenja nove hafize u našoj sredini, naše Emine Šišić Čolić. U svojstvu izaslanika Rejsuleme imam ugodnu dužnost da vas sve srdačno poselamim, a posebno našu novu hafizu. I da vam svima kao džematu i kao džematlijama mubarečlejšem ovaj veliki događaj, a posebno našoj hafizi Emini, njezinim roditeljima, njezinom mužu, njezinim prijateljima, rodbini i komšijama. Također, prenosim vam selame od Hadži Rejs efendije doktora Husein efendije Kavazovića, kao i našeg muftije doktora Hafsa Mevludina Dizdarevića, koji su, kao što je naš uvaženi kolega, glavni imam, u početku kazao, spriječeni da danas budu ovdje s nama i da podijele s nama ovu današnju radost. Hvala uzvišnom Allahu Đelešanuhu da smo svjedoci, braćo i sestre, sve češći ovih hafizskih dova. Ja kao insan koji je davno došao u ovu čaršiju 81. godine u oktobru, zatekao sam u ovom gradu samo jednog jedinog hafisa. To je naš bio uvaženi dragi hafis Fuad Efendija Subašić. A evo čuli smo da danas mi imamo na području našega međlisa 49 hafisa. Pa kad smo vidjeli da svijet iznimno voli i poštuje hafize, pogotovo mlađe dobi, jer smo se uvjerili to kroz hafizske mukabele u Sarajevu, mi smo onda donijeli odluku na međlisu, tad se zvao odbor, da i mi probamo sa tim hafizima. Bio je hafiz koji je mogao učiti. Ja sam se tada okušavao u hifzu i ja sam mogao učiti zadnjih 5 stranica svakog džuza. A onda smo angažovali još dvojicu mladih hafiza koji su se još igrali klikera po dvorištu čaršijske džamije od 8 i 10 godina i oni su učili. I hvala uzvišnom Allahu Đelešanu, te i kindijske mukabele su postale toliko popularne. Danas kad prisustvujemo tim mukabelama, to su sve naši domaći hafizi i njih, koliko znam, uči 10 te mukabele. To je veliki poticaj, to je veliki išaret i veliko dobro za svaku čaršiju, za svako mjesto gdje ima hafiza. Evo, danas, isto kada mi je neko naručio tu jednu vijest, poslao mi jedan prijatelj sliku, da je jučer u Turskoj promovisano u jednom danu, na jednom mjestu, 350 novih hafiza. Ali ono što je od iznimne važnosti je i to, braćo i sestre, koliko ta turska država i turska vlast cijeni to i poštuje to. Svi oni su dobili besplatan odlazak na umru da posjete Meku i Medinu. Ali to nije ništa. Ovo što ću sad reći, to zvuči nevjerovatno. To ja jednostavno ne mogu da shvatim. Svi oni su dobili doživotnu platu od države. Ne može s Allahovom pomoći ići nazad ona država i ona sredina koja preferira, koja potencira, koja afirmira i koja se bori za govor uzvišnog Allaha Đelešanuhu.
Vidite, Allah uzvišeni je prijašnje objave prepustio na čuvanje ljudima i zato su one doživjele sudbinu kakvu su doživjele. Iskrivile se i kao takve bile derogirane, odnosno pobrisane drugim objavama. Za našu objavu koju je Allah uzvišeni umetu pejgamberovom poslu, Kur'an azimu šan, Allah se obavezao da će je čuvati. Pa tako uzvišeni gospodar kaže: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mi smo objavili Kur'an i mi ćemo ga čuvati. U jednom hadisi kudsi uzvišeni Allah dželle šanuhu kaže da وَأَنْزَلْتُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ لَا يَغْسِلُهُ الْمَاءُ. Mi smo Muhammede tebi poslali knjigu koju ne može saprati voda. Dakle, naša objava nije samo objava koja je napisana na papirima. Nekoliko ima načina, sad da vam ne govorim o tome, kako uzvišeni Allah štiti i čuva svoju objavu u onom originalnom značenju i važnosti kako je uzvišni gospodar Allah dželle šanuhu objavio preko meleka Džibrila svom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Jedan od načina čuvanja originalnosti Allahove objave jesu i prsa pojedini Allahovih robova iz ummeta pejgamberovog alejhi salatu ve sellem. Pa je, kako je Allahov poslanik kazao, njegova privilegija, njegovog ummeta, pored ostalog, ogleda se i u tome što je uzvišni gospodar među njegovim ummetom odredio određene svoje robove u čija je srca pohranio svoju objavu. Pa su njihova prsa mushafi Allahove knjige. Zato uzvišeni Allah, uzvišeni u svojoj knjizi kaže: bel huve ajatum bayyinatum fi suduril ladina utul ilm. I to su jasni ajeti iz Allahove knjige koji su pohranjeni u prsa onih kojima je znanje dato. Većina komentatora Kur'ana kaže da se ovo odnosi na hafize. Braćo i sestre, što bi jedan naš mladi kolega Hafiz Botić objavio nekada na svom Facebook profilu, pa se to meni izuzetno svidjelo, kad je on kazao, kaže: nas svi vide kad nas promovišu u Hafize, a niko nas ne vidi kad mi hiljade i hiljade sati zatvoreni među četiri zida, odvojeni od televizora, odvojeni od raznih, da kažem, dunjaličkih užitaka, odvojeni od svoje porodice, odvojeni od svih ukrasa ovoga svijeta, kad se zatvorimo i kad učimo i pamtimo Allahovu knjigu. Zato je Allahov poslanik, kako navodi imam Bejheki u svom Šu'abul Imanu, kazao: ešrafu ummeti hamelatul Kur'ani va ashabul lejli. Elita, prvaci, plemići moga ummeta jesu hafizi Kur'ana, čuvari Kur'ana i oni koji noću bdiju, koji ustaju i klanjaju kad ostali svijet spava. E to je, to su elita Allahova poslanika, ummeta poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem. U jednom hadisu kojeg bilježi Ebu Davud radijallahu anhu kaže: inna lillahi ehline, Allah ima svoju čeljad. Qila men hum ja rasulallah, pa je neko upitao Allahovog poslanika: a ko su to Allahova čeljad? Kale: ehlul Kur'ani hum ehlullahi ve hasatuhu. Kaže: učači Kur'ana su Allahova čeljad i njegovi odličnici. Vidiš da Allah uzvišeni svojata hafize mimo drugih ljudi da su oni njegova čeljad. Zbog čega? Pa zbog toga što se oni najviše druže sa Kur'anom. Zato su najčasniji, najpoštovaniji. Zapamte ovo, braćo i sestre. Hazreti Omer radijallahu anhu, kad je postao halifa, kaže, on je u svoju šuru, u svoje savjetodavno tijelo uzimao hafize bez obzira na njihovu starosnu dob. To mu je bio glavni kriterij. Kako je Hazreti Omer preferirao i poštovao i volio hafize?
E zato Allahov Resul, kako bilježi imam Tirmizi, je kazao: Men kara el Kur'ane vestazherahu fa ehalla halalahu ve harrama haramahu edhalahu Allahu bihil dženne ve šefa'ahu fi ašaratin min ehli bejtihi kulluhum kad veđebet lahun nar. Ko bude učio Kur'an pa ga naučio na pamet, i radio halal, a čuo se harama, odnosno naređivo halal, a odvraćao od harama, kaže, Allah će ga zbog toga uvesti u džennet. I ne samo to, kaže Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, Allah će mu dati mogućnost da on čini šefaat za 10 svojih članova porodice. A kaže, već su svi bili, kaže, zaslužili ulazak u vatru. Eto, i to je jedna od počasti koju je uzvišeni Allah dželešanu dao Hafizima. Što će Hafizi biti u najvećim stepenima dženneta? Pa zato što, kako Allahov Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže, yuqalu li sahibil Kur'ani ikra vartaqi, reći će se učaču Kur'ana, uči i penji se. Uči i penji se. Varetil kema kuntu turetilu fi dunja. I kaže, uči ga onako kako si ga učio na dunjalku. Fa inna menzileteke fil dženneti inda ahiri ahetin takra'uha. Jer će tvoj stepen u džennetu biti na najvišem stepenu u džennetu. Pa ja ovaj ajet, kad ovaj hadis, kad objašnjavam studentima, ja ga objašnjavam pa kažem, djeco, to vam je isto kao što imamo mi sad ove liftove u ovim višekatnicama, u ovim solterima, u ovim neboderima. E tako će i nama Allah napraviti neki dženecki lift, pa će, kad uđeš u njega, reće mu se, uči i penj se. Dok budeš učio, dotle će se lift penjati. Čim prestaneš učiti, lift će stati. Pa tako će neki ostati na prizemlju, neki će dospjeti na prvi, neki na 10., neki na 15., a neki će se popeti u najviše sfere dženneta, u najviše stepenove dženneta. Braćo i sestre, hifz jeste jedna, da kažemo, privilegija koju je Allah nama dao. Ali je to isto tako i obaveza koju je nama Allah dželešanu dao. Što bi rekao naš uvaženi Hafiz Ismet Efendija Spahić, koji je inače predsjednik ove ispitivačke komisije u Sarajevu pri Rijastu, on kaže, ovo je jedina diploma koju ne možeš odložiti. To je diploma koja te prati čitav život. I braćo moja draga i sestre, hifz je cjeloživotna borba. Nikad ga ne smiješ ostaviti, nikad ga ne smiješ napustiti. Jer kako Allahov Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ta'ahadul Kur'ane, fa vallazi nafsu Muhammadin bi yadihi, lahu wa ashaddu tafallutan min al-ibli fi ukulha." Održavajte vezu sa Kur'anom, družite se sa Kur'anom. Jer tako mi onog učio je ruci moja duša, on brže izmakne iz memorija naših nego što se deva izvuče iz svog julara. Pa neki islamski učenjaci kažu da je ono što se najviše i najbrže zaboravlja Kur'an. E zato nas Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem postiče na njegovo pamćenje, njegovo obnavljanje, njegovo održavanje. Što bi rekao naš uvaženi profesor Hafiz Ibrahim Efendija Trebinjac rahmetullahi alejhi: "Djeco moja, nije teško postati hafiz, nego je teško ostati hafiz." Koliko je ima koji su položili hifz, ali taj njihov hifz je godinama izbledio. E zato kažem da je hifz cjeloživotna borba. Stalno moraš učiti, stalno moraš ponavljati, stalno se moraš bojati i truditi da to što ti je Allah dao ne izgubiš, odnosno da to ne zaboraviš.
Sretni smo, hvala uzvišenom Allahu Đelešanu, da prisustvujemo ovoj današnjoj hafskoj dovi. Ja sam, vjerujte mi, dodatno sretan. Nisam znao da je naša emina, Allah je dao svako dobro, i naš student bila i završila fakultet. To je jedan veliki plus i veliki, kako bi kazao, poticaj za naš fakultet. Ja mislim da nema ni u jednoj odgojno-obrazovnoj ustani u okvirima islamske zajednice više studenata, odnosno đaka, kao što je na našem fakultetu. A najviše ih je koncentrirano, interesantno, na arapskom jeziku. I ovo mi je novina bina da je naša emina završila prvu gimnaziju, da nije završila medresu. I koliko imate da kažemo djevojaka koje su završile i momaka koji su završili HIFS, a nisu završili medresu na neku vjersku školu. Evo, ja sam bio muhafiz četvorici djevojaka koje su, fala Allahu, završile HIFS, a nijedna nije završila medresu. Evo, imam i petu, hvala Allahu, ona je završila medresu, i molim Allaha uzvišenog i recite amin, da je uzvišeni Allah Đelešanu pomogne da što prije završi, ako boda. Ona je završila, već ima i godina dana preslušavanja sa mnom, sad to obnavlja, ali ima neki, da kažemo, dodatnih problema sa strane koji je pritišću, koji joj ne daju da to prevede kraju. Molim uzvišenog Allaha da otkloni od nje sve te tegobe, sve te prepreke koje vode do njeznog uspjeha, i molim uzvišnog Allaha Đelešanu da joj podari da to hajli završi. Evo, ja ću sad u ime Rijaseta Islamske zajednice, u ime Reisu Leme koji je potpisao eminu diplomu, i u ime, da kažemo, ispitivačke komisije pri Rijasetu Islamske zajednice, uručit našoj emini ovu najvažniju i, nadam se, njoj najdražu diplomu Hafizatul Kur'an. Ovdje sam zaboravio da kažem da uz uspjeh Hafize mora se istaknuti i uspjeh Muhafize, odnosno Muhafiza. To je mentor, to je onaj muršid koji nju upućuje, koji nju postrekava, i koji također stotine i hiljade sati odvaja da bi nju preslušavao od prvog kruga do 20. kruga i još poslije toga koliko krugova. Pa ovom prilikom, uz čestitke našoj emini Šišić Čolić, i uz čestitke njenim roditeljima Samiru i Melihi, čestitam i muhafizi našoj edini, Hafizi edini, i molim uzvišnog Allaha Đelešanu da im sav taj trud koji su pokazale i uložile da bi došle do ovoga uspjeha, da im sav taj trud uzvišni gospodar obilato nagradi i na dunjalu koji na ahiretu.